Veliki broj automobila cirkuliše u gradu Bijeljina, a sve je više nesavestnih vozača koji parkiraju svoje automobile tamo gde ne treba, to jest na neobeleženom parking mestu, te iz preduzeća komunalac apeluju na savestnost i neumetanje saobraćaja. I u prethodnom periodu mi smo i kod rada Pavuka radile neke promjene. Naš nije cilj, nije osnovni cilj da praktično što prije i podignemo nesavjesnim vozačima ovaj vozilo. Naš je cilj da se praktično čuje da postoji pavuk koji praktično koji nesavjesnim vozilima će u svakom momentu kad izuzetno smeta i odvijanje saobraćanja. Samo u tom momentu podići ovaj vozlo. Mi se to gesla držimo, evo, zadnju godinu, godinu i pol dana i nismo opterećeni tim koliko vozila u toku dana dignemo. Naš je osnovni cilj da e, ljudi koji nesavjesno parkiraju vozila ne ometaju nam saobraćaj, normalno odvijanje saobraćaja. Tamo gde e, nesavjesni vozači parkiraju vozila i koje ugrožavaju normalno odvijanje saobraćaja i gdje može zbog nesavjesnog parkiranja doći do saobraćaja i nezgodna, e, samo ta vozila dižemo. I praktično za jednu smenu digne se negdje između 5 i vozila, odnosno nekad bude i dva vozila i tri vozila, sve, sve zavisno od toga koliko nesavjesnih građana parkira vozlo tamo gdje ne treba. U najnomnijem crnovniku postoji kazna za, za vozilo kad se nepropisno parkira, a, a kad ga mi nismo digli, nego samo dođemo i parkiramo pavuk pored vozila, kazna je 30 km ova za vozla ovaj koja se podignu i koja se ovaj lager, kod naš kod nas u gijeni, higijeni, higijeni kazna je ovaj do do 6 km ako je udaljnost to je 60 km ako je udaljnost veća od 90 km Iz preduzeće komunalac ističu da se prekrša i nesavjesnog parkiranja dešavaju u najstrožem centru grada i na mestima koja su rezervisana za lica sa invaliditetom, što ugrožava normalan protok saobraćaja i stvaranje bespotrebne gužve. Dakle, vozači, imajte strpljenja jer vas to u suprotnom može duplo koštati.